pljačku kravu. Isto se diza kao u Beogradu. Isto. Prvenstvo je neko, samo sam par minuta možda ne znam gde. Igrali su Nemačka, Nemačka i Koreja, ali ne znam. Nemačka povede 1-0. Ja. Bravo, bravo Daki. Lako, spusti me grudi, nema nikoga. Pa nikakva lopta nema, nešto da uradi. Pazi. Tamo, evo tako. Ajde, ajde ponovo. Ajde, pa.